Kad ulazite u crkvu, na ulazu zastanite i prekrstite se. Neka vam pokreti budu smireni i blagi. Kad uđete u hram, mislite kao da stojite na nebu, pred samim Bogom, jer je hram nebo na zemlji. Ne osvrćite se oko sebe, gledajte u pravcu oltara, to znači ka istoku, gdje se najsvetija žrtva prinosi, i molite se. U molitvi oprostite svojim bližnjima, jer će jedino tako i Bog vama oprostiti vaše grehe. Nemojte se u crkvi smejati ni razgovarati, osim neke najnužnije potrebe, i onda tiho, jer svetinja hrama iziskuje poštovanje. Zapalite sveću za svoje žive i za svoje preminule, znajući da su i oni živi pred Bogom. Mislite na svoje bližnje, pa i na svoje daljne, kad palite sveće, i molite se za njih i preporučite i njih i sebe Bogu. To je osnovni red koga treba da se pridržavamo u hramu Božjem. Zapovesti Božje su 2 Novoga zaveta zapovesti i 10 zapovesti Staroga zaveta. 2 najvažnije zapovesti u Novom zavetu koje je Hristos dao glase: ljubi Gospoda Boga svoga svim srcem svojim i svom dušom svojom i svim umom svojim i svom snagom svojom. I druga zapovest: ljubi bližnjega svoga kao samoga sebe. 10 Božjih zapovesti iz Starog zaveta su: prva, ja sam Gospod Bog tvoj, nemoj imati drugih bogova osim mene. Druga, ne pravi sebi idola niti kakva lika, nemoj im se klanjati niti služiti. Treća, ne uzimaj uzalud imena Gospoda Boga svoga. Četvrta, sjećaj se dana odmora da ga svetkuješ, 6 dana radi i svrši sve poslove svoje, a 7. dan je odmor Gospodu Bogu tvome i njemu ga posveti. Peta, poštuj oca svoga i mater svoju, da ti dobro bude i da dugo poživiš na zemlji. 6. zapovest, ne ubij. 7. ne čini preljube. 8. ne ukradi. 9. ne svedoči lažno na bližnjega svoga. I 10. ne poželi ništa što je tuđe. U ovim zapovestima je uputstvo dato ljudima i pojedincu i društvu za osnovno naše ponašanje prema Bogu i prema ljudima. Molitva je pobožni razgovor čoveka s Bogom, jer je Bog i stvorio čoveka za svog sagovornika. U molitvi iznosimo Bogu svoje želje, misli, osjećanja, svoje potrebe. Postoje 3 vrste molitve. Molitva slavljenja Boga, da ga slavimo, molitva blagodaranja, da mu blagodarimo za dobrotu, za njegovo dobročinstvo, za dobrotu ljudi, i molitva moljenja, gdje molimo za naše potrebe. Ima više molitava, a najvažnija je molitva Oče naš. Ona glasi: Oče naš koji si na nebesima, da se sveti ime Tvoje, da dođe carstvo Tvoje, da bude volja Tvoja i na zemlji kao što je na nebu. Hleb naš nasušni daj nam danas i oprosti nam dugove naše, kao što i mi opraštamo dužnicima svojim, i ne uvedi nas u iskušenje, nego nas izbavi od zloga. Amin. Postoje i druge molitve i one su u molitveniku zapisane. Trebalo bi da svaka pravoslavna porodica ima svoj kućni molitvenik, to jest knjižicu u kojoj su tekstovi svih molitava. U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Gospode Isuse Hriste, Bože naš, blagoslovi nam ovo jelo i piće molitvama prečiste Tvoje matere i svih svetih Tvojih. Amin. Blagodarimo Ti, Hriste, Bože naš, što si nas nahranio Tvojim zemaljskim blagom
Ne liši nas, Spasitelju, ni Tvoga nebeskoga carstva, nego kao što si došao među svoje učenike i dao im mir, dođi k nama i spasi nas. Molitvama svetih otaca naših, Gospode Isuse Hriste, Bože naš, pomiluj nas. Amin. Gospode Bože naš, što sagriših ovoga dana rečiju, delom i mišlju, oprosti mi kao blagi čovekoljubiv, podari mi miran i tih san, pošalji mi svog anđela čuvara koji me zaklanja i čuva od svakog zla, jer si ti čuvar duša i tela naših i tebi slavu uznosimo, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek i kroz sve vekove. Amin. U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Ustavši od sna, padamo pred Tobom blagi i uznosimo Ti anđelsku pesmu. Moćni, sveci, svet, svet. Bože, pomiluj nas Bogorodicom. Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu. Iz postelje i sna podigo si me, Gospode. Moj prosveti i srce i usne moje otvori da Te slavim, Sveta Trojice. Sveci, svet, svet. Bože, pomiluj nas Bogorodicom, i sada i uvek i kroz sve vekove. Amin. Prva je potreba i dužnost ljudskog bića da u Boga živog, istinitog veruje, da ga voli i da mu se moli. Bog je čoveku dao dušu i telo, život i u ovom i u onom svetu. I zato čovek svim bićem svojim treba Boga da voli, da mu se moli i da mu posvećuje svoj život. A Bog mu je dao sveto krštenje, sveto miropomazanje, sveto pričešće, da bi živeo i u ovom i u onom svetu. Zato u molitvi Bogu treba da blagodari, a ljubavlju da svoj život upravlja prema Bogu i prema ljudima. Tako je čovjek biće u oba dva sveta za život ovdašnji i život večni. U našoj svetoj pravoslavnoj